Prijepolju od prethodnog izveštaja potvrđeno 17 novih slučajeva infekcije koronavirusom, ukupno 66 za 3 dana. Podaci su Zavoda za javno zdravlje Užice. Isti broj pregleda ovog vikenda u Prijepoljskoj COVID ambulanti kao i prošlog, blagi porast prvih pregleda. U Srbiji u posljednja 24 sata preminulo 47, a inficirano 3685 osoba, podaci su Ministarstva zdravlja. Krizni štab usvojio nove mere koje važe do petka. Ko je i zašto naložio potkresivanje drveća i za Doma kulture? U sezoni pečanja rakije posjetili smo Iliju Vidovića u Karoševinama. Pobedom nad ekipom Radničkog iz Beograda, košarkašice Mileševke izbile na čelo druge ženske lige Srbije. U utorak pretežno oblačno uz kratke sunčane intervale i maksimalnu dnevnu temperaturu oko 10 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Zavod za javno zdravlje Užice je u posljednja 24 sata u Prijepolju potvrdio 17 novih slučajeva infekcije koronavirusom od ukupno 149 koliko je zabeleženo u Zlatiborskom okrugu. Tokom subote i nedelje pozitivan nalaz dobilo je još 39 osoba iz Prijepolja od ukupno 353 sa teritorije Zlatiborskog okruga. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, od prethodnog izveštaja potvrđeno je 17 novih slučajeva infekcije koronavirusom u Prijepolju, koliko je registrovano i u nedelju, dok su u subotu pozitivan nalaz dobile 22 osobe, ukupno 56 slučajeva za 3 dana. Od početka epidemije pozitivan test na COVID-19 u Prijepolju su dobile 1224 osobe, po čemu se nalazi na drugom mestu od svih opština Zlatiborskog okruga, odmah iza Užica. Od 149 novih slučajeva infekcije, koliko je od prethodnog izveštaja potvrđeno u Zlatiborskom okrugu, najviše ih je i dalje u Užicu, 66. Od opština u okruženju, u prethodna 24 sata, u Priboju su zabeležene 22 novoinficirane osobe, dok je u Novoj Varoši potvrđeno 6 novih slučajeva. Od početka epidemije u Zlatiborskom okrugu, ukupno je zaraženo 11.460 osoba. U COVID bolnici u Priboju je prema najnovijim podacima smešteno 87 pacijenata, od čega je petoro sa teškom kliničkom slikom na respiratoru. Od prethodnog izveštaja primljeno je 7, dok je na kućno lečenje otpušteno 5 pacijenata. U izolacionom odeljenju opšte bolnice u Prijepolju nalazi se 9 osoba sa sumnjom na koronavirus ili onih koji čekaju rezultate testa, što je za 5 manje u odnosu na juče. Broj pregleda u COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja se ne smanjuje, što pokazuju podaci jer je u prethodna 3 dana pregledano 309 pacijenata, što je za samo 1 manje u odnosu na isti period prošle sedmice. Od tog broja 130 osoba na pregled je došlo prvi put, što je blagi porast u odnosu na isti period prošle sedmice. Prema podacima koje smo dobili iz Prijepoljskog doma zdravlja, u petak je COVID ambulantu posetilo 95 pacijenata. Njih 51 se pregledalo prvi put, dok su 44 pacijenta obavila kontrolni pregled. Najviše pregleda obavljeno je u subotu, kada je u COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja pregledano 112 pacijenata. Od tog broja 35 su bili prvi, a 76 osoba je došlo na kontrolni pregled. Zbog simptoma sličnih koronavirusu, u nedelju su se na pregled javile 102 osobe, 44 prvi put, a 58 osoba se javilo zbog kontrolnog pregleda. Nakon utvrđene dijagnostike, tokom ova 3 dana, u COVID bolnicu u Priboju upućeno je 10 pacijenata, dok je jedna osoba zadržana u izolacionoj jedinici opšte bolnice u Prijepolju. U Srbiji je od posljedica infekcije koronavirusom u posljednja 24 sata preminulo 47 osoba, dok je u istom vremenskom periodu registrovano 3685 novih slučajeva infekcije. Najnoviji su zvanični podaci Ministarstva zdravlja. Krizni štab usvojio je nove mere koje važe do petka. U Srbiji je od prethodnog izveštaja testirano 13.590, a prisustvo koronavirusa potvrđeno je kod 3.685 osoba, uz procenat pozitivnosti od 27%.
Sa 47 novopreminulih u prethodna 24 sata, bitku sa koronavirusom od početka epidemije izgubile su 2733 osobe. Na bolničkom lečenju nalazi se 9627 osoba, dok su na respiratorima u bolnicama širom Srbije 330 pacijenata. Krizni štab usvojio je mere koje stupaju odmah na snagu i važiće do petka 25. decembra. Tržni centri, uslužne delatnosti, kafići i restorani radit će do 20 časova, a ustanove kulture do 21 sat. Oprečne reakcije kod građana i građanki Prijepolja izazvala je seča drveća iza Doma kulture uz korito reke Mileševke. Ko je naložio? Zašto? Kako? Kome? I da li je drveće potkresano na odgovarajući način? Neka su od pitanja za čije odgovore smo i mi morali da se pomučimo. Iako je u početku delovalo da niko ne zna ko je kome i po kom osnovu naložio da obavi ovaj posao, odgovore smo ipak pronašli. Stabla breza i platana na zelenoj površini za Doma kulture su potkresana krajem prošle sedmice. U pokušaju da saznamo po čijem nalogu je ovo urađeno, nazvali smo direktora javnog komunalnog preduzeća LIM Enisa Memišahovića, koji nam je rekao da ovo preduzeće nema ništa sa tim, a to je potvrdila i vršiteljka dužnosti direktorke Doma kulture Admira Mostarac. Muzička škola, čije se prostorije nalaze u Domu kulture, je upoznala opštinsko veće sa problemom koji imaju zbog previsokih grana i velike količine lišća, koja je napunila oluke i izazvala prokišnjavanje i vlagu. Obavestio nas je član opštinskog veća Zoran Despotović, koji također nije znao ništa u vezi sa akcijom potkresivanja drveća. Kako smo saznali od arhitekte javnog komunalnog preduzeća LIM Dušana Pleskonjića, nakon zahteva opštinskog veća, zaposleni u ovom preduzeću u saradnji sa stručnjacima iz šumskog gazdinstva su obišli ova stabla, breze i platana, kao i drveće na stadionu, kod hotela Park i još nekim lokacijama gde postoji potreba za određenom vrstom intervencije. Izrađen je mini elaborat koji je trebalo da prethodi raspisivanju javne nabavke kojom bi bila angažovana firma koja bi na stručan način izvela potkresivanje ili seču drveća koje je obolelo, jer komunalno preduzeće ne raspolaže ni mašinama ni stručnim kadrom za ovu vrstu posla. Međutim, prema rečima člana veća Despotovića, ovaj problem je zahtevao hitnu intervenciju, jer kako kaže, dok oni pripreme elaborat i dok se smiluju, pašće sneg, zgrada će propasti. A upravo je to i bio motiv direktorke muzičke škole koja je naložila potkresivanje drveća, čije grane i lišće su nanele veliku štetu prostorijama ove škole, zbog čega nisu mogli da čekaju još jednu zimsku sezonu u postojećem stanju. Dragana Tomašević je angažovala firmu Brifer, čija dizalica je za 2 sata obavila posao, koji je naplaćen oko 8.000 dinara. Pitanje je, da li je muzička škola trebalo da preuzme stvar u svoje ruke i angažuje firmu, ili da sačeka da to odradi javno-komunalno preduzeće LIM, koje je nadležno za zelene površine. Član veća Zoran Despotović kaže da ne zna da li je potkresivanje urađeno stručno, ali ako se postavlja pitanje da li je to trebalo uraditi, odgovor je trebalo je. Na naše pitanje da li je opravdana potreba građana i građanki Prijepolja da žive u gradu u kome se zna ko šta radi i šta je čija nadležnost, a obaveza vlasti da im to obezbedi, Despotović je rekao naravno da jeste. Krajem jeseni i sa hladnim danima u mnogim seoskim domaćinstvima nastupa i sezona pečenja rakije. Naša ekipa obišla je kazan domaćina Ilije Vidovića u Karoševinama i probala tek ispečenu rakiju od kruške. Vreme je pečenja rakije, a to za mnoge nije samo posao, već događaj koji okupi sve ljubitelje ovog tradicionalnog pića, komšije, prijatelje, užu i širu porodicu. Da bi uživali u pravoj rakiji, treba je znati dobro ispeći. Pečemo rakiju, žibru stavljamo u kazan, od kazana ide, posle tamo hladi se u kabulicu, ide para, iz pare se stvara rakija i onda je pijemo. Ova godina je bila rodna, pa će biti i dosta rakije od šljive, jabuke, kruške. Većina domaćina ne odustaje od tradicionalnog načina pripreme. Zamiješa se kao hleb i onda se meša oko kazana da ne izlazi para. Tako da bi proces bio bolji, da iziđe rakija bolja. Ove grade stavljamo kad iziđe dole u
merimo i ima više ovdje sve, imaju od 25, od 5 do 25 gradi. Pa 20 gradi dobru rakiju, a čeramo 10 u patoku, a 20, ne zavisi i do gazde, neko će 19, neko 18, neko... Najbolja rakija prema Ilinim rečima ima 19-20 gradi. Evo, tu je naša sliva rakija dobra. Živjeli. Stručnjaci kažu da rakija zahteva od 8 do 10 nedelja starenja kojim dobija harmoničan ukus. Pitkija je i mekša i to samo u hrastovim buradima, koje rakiji uz zlatno-žutu boju daju i niz drugih sastojaka važnih za njen odličan ukus i miris. Ubedljivom pobjedom nad ekipom Radničkog iz Beograda, košarkašice Mileševke postale su vodeća ekipa na tabeli druge ženske lige Srbije. Važan trijumf na gostovanju u Požegi ostvarili su i košarkaši Mileševca, čime su zadržali maksimalan učinak u dosadašnjem delu prvenstva. Košarkašice Mileševke nastavile su da pružaju odlične partije ove sezone. U 12. kolu druge ženske lige Srbije ubedljivo su savladale ekipu Radničkog iz Beograda rezultatom 95-75. U 9. ovogodišnjoj pobjedi najefikasnija je bila Nataša Bučevac, koja je postigla 43 poena uz indeks uspješnosti od 63. Pratile su je Anela Polovina sa 17, Melanija Dragutinović sa 13, Lidija Vučković sa 12, dok je Andrijana Petaković ubacila 10 poena. Ovom pobjedom prijepoljske košarkašice pod vođstvom Nade Cminjanović-Žunić izbile su na vrh prvenstvene tabele sa skorom od 9 pobjeda i 3 poraza i 21 osvojenim poenom. Isti učinak na drugom i trećem mestu imaju Proleter iz Zrenjanina i Karaburma iz Beograda, ali su prijepoljske košarkašice na prvom mestu zahvaljujući bolje međusobnom učinku. Narednog vikenda prijepoljke putuju u Sremsku Mitrovicu na Megdan ekipi poslednje plasiranog Srema. I košarkaši Mileševca nastavljaju sa dobrim igrama. U okviru 8. kola druge muške regionalne lige Zapad 1 grupa B na gostovanju u Požegi ubedljivo su pobedili ekipu Sloge rezultatom 96-82. Najefikasniji u redovima Mileševca bio je Marojević sa 32 poena. 19 koševa ubacio je Jovan Stefanov, dok je Nikola Knežević postigao 12. Šestom uzastopnom pobedom prijepoljski košarkaši zadržali su lidersku poziciju u prvenstvu bez jednog poraza u 6 odigranih utakmica. U narednom kolu očekuje ih derbi utakmica sa Moravom iz Zablaća, gde će pasti odluka o jesenjem prvaku. Super ponuda u S-Commerce-u od 11. do 21. decembra. C kafa 200 grama 139. Voćna dolina jagoda litar i po 129. Persil prolična svežina deterđent za veš 6 kg 639. Nakon tmurnog prvog zimskog dana, u utorak više sunca uz maksimalnu dnevnu temperaturu oko 10 stepeni. Pretežno oblačno i tmurno vrijeme sa slabim sunčanim intervalima meteorolozi najavljuju i za naredna dva dana. U predelima Prijepoljske opštine, koji su na nadmorskoj visini iznad 1000 metara, sunce ne nedostaje, dok nekoliko stotina metara niže pojas magle danima ne odlazi. Prema sedmičnoj prognozi, u petak i subotu nas očekuju padavine i jutarnje temperature ispod nule. U nastavku sledi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. U Prijepolju od prethodnog izveštaja potvrđeno 17 novih slučajeva infekcije koronavirusom, ukupno 66 za 3 dana, podaci su Zavoda za javno zdravlje Užice. Isti broj pregleda ovog vikenda u Prijepoljskoj COVID ambulanti kao i prošlog, blagi porast prvih pregleda. U Srbiji u posljednja 24 sata preminulo 47, a inficirano 3685 osoba, podaci su Ministarstva zdravlja. Krizni štab usvojio nove mere koje važe do petka. Ko je i zašto naložio potkresivanje drveća i za Doma kulture? U sezoni pečenja rakije posjetili smo Iliju Vidovića u Karoševinama.
Pobedom nad ekipom Radničkog iz Beograda, košarkašice Mileševke izbile na čelo druge ženske lige Srbije. U utorak pretežno oblačno uz kratke sunčane intervale i maksimalnu dnevnu temperaturu oko 10 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti Televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.